Grad Niš i Skupština grada godinama uspješno sarađuju sa Udruženjem boračkih veterana 63. padobranske brigade i Subnarom. Posljednje dve godine grad je dosta pomogao na afirmaciji ova dva udruženja. Ova udruženja su dakle svedoci istorije koja je iza nas i iskreno se nadam da takva istorija neće biti u narednih 10 godina gdje će naši potomci i naša deca i unuci pamtiti našu državu samo po borbi u ratu. Mi imamo i sada borbu i u miru. I sami smo svedoci koliko pritisaka ima naš predsjednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, od svih stranih sila. Pritisaka koji se tiču i opstanka našeg naroda i na Kosovu i Metohiji, dakle i u samoj Republici Srbiji, u užem delu, dakle ovde i u Nišu. Meni je zadovoljstvo i čast da ovo udruženje prepoznaju Skupštinu grada Niša i grad Niš kao jedan zamajac u saradnji i afirmaciji tih udruženja, i ja sam počastovan zato što sam dobio danas ova dva priznanja. Do sada već nekoliko godina sarađujemo sa Skupštinom grada Niša, jer jedno smo najstarijih udruženja veterana u zemlji. Nismo do sada imali nikakvih problema, posebno kada je došao gospodin Đunić, imamo izuzetnu saradnju u svim našim aktivnostima i podršku, tako da kao rezultate saradnje i nesebične pružanje pomoći u svim našim aktivnosti, mi smo odlučili da dodelimo zahvalnicu kao posebno priznanje za dosadašnju saradnju. U nadi da ćemo imati i dalje ovakvu saradnju i još bolju. 24. decembra Subnar će u selu Trupale obeležiti 110 godina od osnivanja Srpske vojne avijacije. Pokrovitelj te manifestacije je predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Isto želim da vas upoznam. 20. oktobra ove godine delegacija Subnora Srbije je bila na prijemu kod predsjednika Republike. Zadnji put delegacija Subnora je bila 1979. godine 22. decembra. I sada je, pored svih ovih obaveza i problema, predsjednik države našao je vremena, sat vremena da primi delegaciju, i tada sam kao član delegacije predložio predsjedniku da bude pokrovitelj ove manifestacije. U Skupštini grada kažu da će i dalje pružati podršku ovim udruženjima.